Jedan od tri velika projekta koji realizuje ZIP centar Pirot je Agro Eko, koji se realizuje preko Erasmus Plus programa, a reč je o preduzetništvu u poljoprivredi. Nosilac ovog projekta je Univerzitet iz Stare Zagore iz Bugarske, a partneri pored ZIP centra iz Pirota su i univerziteti iz Turske, Kazahstana, Bugarske i Grčke. Ovaj projekat traje 33 meseca, krenuje sa realizacijom decembra 2012. godine i vrednost projekta je oko 300.000 evra. Trenutno smo završili prvu fazu projekta, a to je analiza situacije u pojedinim zemljama. Mi smo radili analizu situacije za Srbiju i u stvari smo radili pregled formalnog i neformalnog obrazovanja. Istraživali smo koje teme i koliko se tema vezano za preduzetništva obrađuje u poljoprivredi, znači kroz formalno i neformalno obrazovanje. Drugi projekat koji se također realizuje preko Erasmus Plus programa je Youth Cup. Sa partnerima iz Bugarske i Turske se počelo sa realizacijom projekta u februaru i trajaće 18 meseci. Projekat se bavi karijernim usmeravanjem mladih, a njegova vrednost je oko 90.000 evra. Treći projekat je Znanjem do posla, koji se uspešno realizuje već 4 godine, a odobrena su sredstva i za drugu fazu, koja je počela januara i trajaće naredne 4 godine. Projekat je, kao što znate, se bavi s jedne strane karijernim usmeravanjem mladih, a s druge strane o razvijanjem kompetencija kod mladih za deficitarna zanimanja koje su tražene od strane poslodavaca. Te kompetencije se razvijaju kroz specifične obuke na radnom mestu koje su dizajnirane vrlo usko i isključivo za potrebe poslodavaca i dale su te obuke veoma dobre rezultate. Oko 80 mladih je već prošlo kroz te obuke i 60% njih je ostalo da radi u kompanijama u kojima su se i obučavali. Tako da mogu da najavim uskoro raspisivanje novog konkursa za ovaj vid obuka. Iz ZIP centra Pirot pozivaju poslodavce koji imaju potrebu da obuče mlade, kao i one mlade koji traže posao da se kvalifikuju ili prekvalifikuju, da se prijave na mail jobinfocentarpirot@gmail.com, lično u Job Info centru u Bugojavljanskoj ulici broj 3 ili na broj telefona 010 501 820.